Turistička organizacija Novog Pazara poslednjih godina bilježi sve veći broj posetilaca u ovom gradu. Novi Pazar, osim gastronomije, ćevapa i mantija, ima izuzetno raznoliku turističku ponudu, kao što su spomenici iz islamske kulture iz perioda Nemanjića, banje, planine, sjajnu trgovinu, a ono što je najvažnije, ovaj grad ima dobre ljude. Novi Pazar prati taj trend i čak premašuje. Prema našim podacima koje redovno dobijamo od Republičkog zavoda za statistiku, odnos između prošle godine, odnosno 2023. i prvog, da kažemo, tog tromesečja 2024. godine jeste da je porast broja turista čak 25%. Ako smo u januaru, februaru i martu imali porast od 25%, vrlo smo optimistični što se tiče budućeg perioda. Tokom letnje sezone Novi Pazar okupio je brojne goste iz raznih krajeva. Kada govorimo o stranim turistima, najbrojniji su strani turisti, ako ih možemo i nazvati strancima, a jesu zaista, to su turisti iz Bosne i Hercegovine. Pored turista iz Bosne i Hercegovine, tu su svakako i turisti iz, da kažemo, sa tog azijskog kontinenta, zbog naših kulturno-istorijskih spomenika koji su na UNESCO-voj listi svetske kulturne baštine, ali naravno naših spomenika koji su pod zaštitom države islamske kulture. Moram da kažem da nam je veliki broj i Kineza i Japanaca dolaze ovde u Novi Pazar, ali takođe otvaramo sada vrata i turistima iz Turske, a takođe i iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Sve se trudimo da to bude jedna objedinjena turistička ponuda koja će svakako biti zanimljiva savremenim, da kažemo, savremenom turisti. Dodala da je za letnju turističku sezonu planiran veliki broj koncerata i manifestacija koji su prevashodno vezani za Novopazarsku tvrđavu. I sami znate da je Novopazarska tvrđava, evo i mi se kroz naše projekte i rekonstrukciju Kule Džephane i rekonstrukciju južnog bedema Novopazarske tvrđave trudimo da objedinimo jednu tu celinu i da ona bude i tekako predstavljena turistima, a da bude primamljiva za turiste. Šta to znači? Znači da iz letnja pozornica i kula motrilja koje su adaptirane budu otvorene za posetioce, da se na njima organizuju koncerti kao što je bio Zeman Fest, kao što su, ne znam, Dani Dijaspore, mnogo tih manifestacija koje će, sigurna sam, ako ih pravilno popularizujemo, biti primamljive i dovesti veliki broj turista u Novi Pazar. Ako se pojutru dan poznaje, onda će ovo ljeto u Novom Pazaru biti preplavljeno turistima iz čitavog svijeta.